Ne treba nama 7 milijardi iz Kazahstana, ne treba nama pare iz Kazahstana, gospodine Silajđiću. Nama trebaju da naši ljudi rade ovdje i da imaju da rade od para koje imamo na raspolaganju. Ne treba nama iz Kazahstana da dođe neko da nam objasni šta je hidroelektrana. Nama su prije 55 godina ljudi sa krampom i lopatom, profesori koji su bili tada mladi inženjeri, koji su mene posle učili, su napravili bez svojih para ikakvih, sa dobrom voljom. A sad imaju sredstava, hidroelektrane naše. Izvinite, ali mi hidroelektrane treba mi da pravimo. Evo recimo na onom projektu na Drini, vama je poznato jako dobro da tu kao investitor dolazi i Republika Italija, vlada Italije, italijanska, da tako kažem, državna firma, koja unosi svoju tehnologiju, unosi novac. I znate šta je najvažnije? Zašto Italija u tome? To je kapitalna investicija. Zašto je to projekat vijeka? Zato što se danas struja izvozi po 45 do 50 eura po megavatu. A talijanski dolazak podrazumijeva cijenu garantovanu struje od 155 eura po megavatu.